Poštovani gledalci, dobrodošli u Infoblok, informativnu emisiju koju započinjemo informacijom sa sednice Gradskog veća grada Zaječara, a nakon toga izdvajamo još i sledeće. U Zaječaru završen dečiji pozorišni festival Čar Čar Zaječar dodelom nagrada najuspešnijim učesnicima. Ustanova Gitarijada Zaječar obeležila godišnjicu od osnivanja. U opštini Žagubica održan šahovski turnir. Tokom subote u istočnoj Srbiji sunčano vreme uz slab vetar koji će duvati sa severozapada. Minimalna temperatura oko nule, najviša dnevna do 10 stepeni. Članovi Gradskog veća grada Zaječara prihvatili su nacrt odluke o usvajanju strategije lokalnog ekonomskog razvoja grada Zaječara do 2020. godine. Ovim važnim dokumentom definišu se osnovni pravci razvoja grada u narednom periodu. Data je saglasnost na ovoj sednici i na nacrte odluka o upravljanju grobljima i pogrebnim uslugama na teritoriji grada, kao i na dopunu odluke o socijalnoj zaštiti koja omogućava formiranje centra za mlade, a koji će se baviti preventivnim radom sa mladima u okviru centra za socijalni rad. Članovi gradskog veća razmatrali su izveštaj o radu školsku 2014-2015. i planove poslovanja za školsku 2015-2016. godinu predškolske ustanove Đulići i prihvatili nacrt rešenja o imenovanju koordinatora za romska pitanja. Nakon razmatranja zahteva Udruženja česme i UTP Srbija, ponovljen je više puta izrečen stav da su atarske česme javno dobro i da će tako i ostati. Potreba za ujednačavanjem sudske prakse, naročito kaznene politike, prepoznata je kao jedan od prioriteta u procesu reforme pravosuđa uopšte, ali i kao bitan segment unapređenja postupka za ratne zločine, izjavio je ovog petka ministar pravde Nikola Selaković. Tema sastanka ima naziv odmeravanje visine kazni. Kako izrada i usvajanje strategije, tako i današnji skup predstavljaju važne korake u sprovođenju akcionog plana za poglavlje 23 u predpristupnim pregovorima Republike Srbije i Evropskoj uniji. I jasan su znak posvećenosti naše države ideji doslednog procesuiranja ratnih zločina, nezavisno od nacionalne ili verske pripadnosti, ali i ranga, kako žrtve, tako i učinioca ovih monstruoznih krivičnih dela. Jednak tretman učinilaca i žrtava, između ostalog, jasno se ogleda i u ujednačenoj kaznenoj politici. I to ne samo u okviru svakog od nacionalnih pravosuđa država u okruženju, već i na nivou čitavog regiona. U tom smislu, od velikog značaja je činjenica da danas u ovoj sali imamo predstavnike institucija iz susednih država, ali i to što će zaključci sa ove konferencije biti objavljeni i na taj način postati dostupni nosiocima pravosudnih funkcija koji danas nisu bili u prilici da uzmu učešća u ovoj raspravi. Taj korak predstavljaće uvod u izradu, objavljivanje i distribuciju pregleda sudske prakse Višeg suda, Apelacionog suda u Beogradu i Vrhovnog kasacionog suda Republike Srbije, pre svega namenjenog sudijama, javnim tužiocima i advokatima, koji obuhvata praksu izricanja kazni u predmetima ratnih zločina u Srbiji, a dobro je poznato da je upravo dostupnost sudske prakse uz aktivnu ulogu Vrhovnog kasacionog suda neophodan preduslov njene ujednačenosti. Upravo iz tog razloga, današnji skup i aktivnosti koje će nakon njega uslediti predstavljaju jedan od najznačajnijih mehanizama za postizanje ujednačene kaznene politike u postupcima za ratne zločine u čitavom regionu, ali i šalju jasnu poruku porodicama žrtava svih nacionalnosti i veroispovesti da nisu zaboravljeni i da postoji istinska volja da učinioci budu privedeni pravdi i adekvatno kažnjeni bez obzira na to pred kojim sudom ili većem se taj postupak vodi. U osnovnoj muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Zaječaru počelo je takmičenje iz solfeđa i teorije muzike. Učešće je prijavilo preko 100 učenika muzičkih škola iz Zaječara, Negotina, Bora, Niša, Leskovca, Prokuplja, Kruševca. Pomenuto takmičenje trajeće do nedelje. Dodelom nagrada u pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović u Zaječaru završen je 7. međunarodni pozorišni festival za decu Čar Čar Zaječar.
Nagrade je uručio predsjednik žirije Milutin Vešković, glumac Zaječarskog teatra. Neposredno pred dodele u čast nagrađenih u koprodukciji pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović i Dečijeg centra izveden je komad autobiografije Branislava Nušića u adaptaciji režiji Selene Ristić-Vitomirović. Nakon odgledanih 7 predstava, stručni žiri 7. Međunarodnog pozorišnog festivala za decu Čar, Čar, Zaječar donio je odluku da nagradu za kolektivnu glumačku igru dodeli ansamblu predstave Čarovnjak iz Oza u izvođenju Kraljevačkog pozorišta u adaptaciji režiji Miodraga Dinulovića. Predstava Čarovnjak iz Oza proglašena je za najbolju po oceni i publike sa prosječnom ocenom 4,98. Našem ansamblu nagrada za kolektivnu glumačku igru posebno znači, pogotovo što znamo da se inače dodeljuje jednom glumcu, rekla je ponosno glumica Svetlana Milenković. Što se cele predstave tiče, znamo mi koliko smo ljubavi i truda i pažnje zajedno sa Miškom uložili u ovo i drago nam je što je publika, pogotovo ova najmlađa koja treba da odraste tek u ljubitelje pozorište, prepoznala to i eto nagradila nas visokom ocenom. Iako je Čarovnjak iz Oza mnogo puta viđen na pozorišnim daskama, čak i ekranizovan, ovo je svakako bio izazov. Reči su Miodraga Dinulovića, reditelja komada i upravnika Kraljevačkog pozorišta. Ja sam se bavio adaptacijom američke verzije koja je rađena za školsko pozorište i adaptirao sam je za naš ansambl, jer ovo je jedinstvena adaptacija u kojoj je Toto živi lik, znači da ima tekst. I da je to neki alter ego same Doroti. Jeste izazov preneti tu priču i dati jedan novi ton, jer u našoj predstavi, pored toga Svuda pođi svoje kući dođi, koji je pre 150 godina Baum zasnovao kao estetiku novog modernog doba, mi smo dodali nešto više, a što se ovoj predstavi pokazalo kao važno, a to je ne možeš pobediti ako se ne boriš, ali ne samo za sebe, već za nekog drugog pored tebe. Bez prijateljstva i tima nema ničega, pa ni sreće, ni pobede. Ova predstava svojim nagradama, znači pored Čara i Zaječara, to je festivalska nagrada za najbolju predstavu festivala profesionalnog pozorišta Mali Joakim, dokazuje da je u Kraljevačkom pozorištu stvoreno jedno jezgro, jedan veliki tim koji jedni za druge sa punom energijom i strašću se bore za jedan bolji, drugačiji pozorišni svet. Zato i ova nagrada potvrda da je taj tim uspeo u svojoj nameri. Deca su iskrenije, pa za njih treba iskrenije igrati, jer oni mogu da osete tu energiju. Ističu glumci, oni koji se bave pozorištem, uz napomenu da deca sve mogu da prepoznaju. I kada je glumac srećen ili tužan, da li je iskren ili se trudi da nešto sakrije. A da je ovaj ansambl bio iskren, potvrdila je i nagrada publike na upravo završenom festivalu u Zaječaru Čar, Čar, Zaječar. U Galeriji Narodnog muzeja u Zaječaru u subotu 12. decembra biće otvorena izložba radova studenata arhitektura i urbanizma Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. Izložba nosi naziv Mreža, struktura i život naselja. Izložba koja će podstaći Zaječarce trebalo bi da privuče i goste do našeg grada. Pomenuta izložba je proistekla iz želje dvojice mladih ljudi, budućih arhitekata Igora Rajkovića i Stefana Stojčića, da jedan deo svojih i radova svojih kolega prikažu široj javnosti u svom rodnom gradu Zaječaru. Osnovni cilj organizovanja ove izložbe je da se građani Zaječara, kao i svi posetioci iz drugih krajeva, upoznaju sa jednim segmentom rada specifične škole arhitekture kakva je njihova. Povodom obeležavanja godišnjice osnivanja ustanove Vegetarijada Zaječar u njihovim prostorijama, ovog petka priređen je svečan prijem i dodela zahvalnica ustanovama i pojedincima koji su dali doprinos u realizaciji 49. Vegetarijada. Evo kako je bilo. 12. decembra 2013. godine Skupština grada Zaječara donela je odluku da se osnuje ustanova Vegetarijada i na taj način svojim mišljenjem pokazala i ukazala na svoj stav o ovoj manifestaciji koja je tokom višedecenijskog postojanja postala brend grada Zaječara. Rock festival koji je poznat i van granica naše zemlje. S ponosom ističu iz ustanova Vegetarijada. Od svog osnivanja ustanova nastoji da manifestaciju zbog koja je pokrenuta unapredi, učini je boljom, dostupnijom i u skladu sa svojom tradicijom na taj način privuče pažnju medija, posetilaca i svega onoga što ovu manifestaciju čini upravo tako posebno i tako jedinstveno na kojoj smo mi, odnosno na koju smo mi itekako ponosni i rekao bih ljubovani kao građani ovoga grada.
Međutim, budući da je rock and roll flightarni fenomen, dakle, Kiterijadu ne svojatamo samo mi Zaječarci, svojatuju svi rockeri širom Srbije, širom bivše Jugoslavije i u regionu. Tokom proteklih godina nastojali smo da ovaj brend unapredimo, nastojali smo da unapredimo manifestaciju i duboko sam ubeđen, gledajući prema onome koliko smo bili prisutni u medijima sve vreme, koliko smo posetioca same manifestacije imali više tokom proteklih godina, činjenica je da on iz godine u godinu raste, obaramo rekorde. Stiče se utisak, možda sam subjektivan, ali ipak na neki način stičem utisak da smo u tome jednim dobrim delom i uspeli. Tokom protekle godine ostvarili smo, što je veoma važno, i saradnju sa srodnim festivalima u regionu, dodaje Ducić. Naše aktivnosti u poslednjih meseci su bile usmerene da tu saradnju proširimo i sa srodnim festivalima u okolnim zemljama poput Slovenije, Bosne i Hercegovine, Rumunije, Turske i nad Grčke i nadamo se Albanije. To će u neku ruku uticati i na buduću izmenu propozicije u načinu kvalifikacija mladih neafirmisanih brendova na našu manifestaciju. Ovo ćemo naše partnerske festivale učiniti referentnim za nacionalnu kvalifikaciju demo brendova sa tih područja, tako da će se njihovi pobednici za 50. Kiterijadu zvanično takmičiti u konkurenciji sa jednom od priznanja naše manifestacije. Na taj način ćemo ostvariti i taj jedan od naših ciljeva da Kiterijada postane i zvanično regionalni festival, referentni regionalni festival. Ovom prilikom dodeljene su zahvalnice svim ustanovama koje su svojim radom doprinele promociji rock festivala Kiterijada i same ustanove. Grad Zaječar ove godine obeležava Svetski dan horskog pevanja zajedničkim koncertom 8 horova iz Negotina, Bora, Knjaževca i Zaječara. Koncert će biti održan 13. decembra u sali Zaječarskog teatra u organizaciji Kamernog hora Lavirint, Rarisa i Centra za kulturu i turizam, a pokrovitelj je Grad Zaječar. Kreativno udruženje Nego u saradnji sa Bioskopom Krajina i Filmskim centrom Srbije organizovat će u ponedeljak 21. decembra na dan zimske kaskodnevice večer kratkog filma pod nazivom Najduža noć. Autori ovih filmova su učenici Negotinske gimnazije Aleksa Rajković, Mihajlo Milovanović i Veljko Petrović, koji su pohađali radionicu za film Filmskog centra i film kulture u 2014. godini, a filmovi su nastali ove godine kao rezultat njihovog daljeg interesovanja za filmsku umetnost. U vrtiću Poletarac, kao i u drugim vrtićima, ne izostaju različite aktivnosti koje, pored toga što su edukativne, učine da boravak u njima mališanima bude i zanimljiviji. Jedna od njih nosi naziv Čajanka. Sklop raznih aktivnosti koji čine sastavni dio rada dečijeg vrtića Poletarac u Žagubici sadržan je u organizaciji raznolikih, lepih događaja koji na decu veoma pozitivno utiču. Vaspitno osoblje vrtića na čelu sa direktorom ustanove organizovalo je čajanku gde su mališani mogli da čuju zanimljivosti o tome kako je i gde čaj počeo da se koristi, a bajkovitu priču prezentovala je vaspitač Miladinka Stojanović. Po završetku priče, mališani starijih grupa su sa vaspitačem razgovarali o biljkama od kojih se spravlja ovaj topli, ukusni napitak. Da vidimo, da li znate šta je ovo? Šipak! To je plod grma koji se zove šipak. Šta je ovo? Šta je to? Šta? Bravo, bravo! To je trava koju smo osušili i od koje se spravlja čaj, zaista se zove hajdučka trava. Ovo ste sigurno čuli od vaše mame. Cveće koje se zove kantarion, bravo! Priču kako se u Homoljoj okolini gaji čaj dopunila i vaspitač Milica Stanojev, a deca su potom uživala u šoljici čaja i raznim slatkišima. Svako je sa sobom poneo svoju šolju sa tacnom, što je upotpunilo čajanku raznovrsnim dezenima i samim tim učinilo da druga čajanka u organizaciji predškolske ustanove Poletarac svima bude lepa uspomena. Nedavno održan šahovski turnir u Žagubici okupio je veliki broj poznatih šahista. Ovo je bila prilika da okupljeni takmičari pored druženja razmene iskustva. Najboljima su na ovom turniru dodeljeni nagrade.
Majstorski kandidati, članovi poznatih šahovskih klubova Braničevskog okruga kao i šahisti kluba Vrelo okupili su se na šahovskom turniru u Žagubici kako bi pokazali znanje iz oblasti šaha, opravdali dosadašnje rezultate i postigli još bolje. Vojkan Petrović, predsjednik Šahovskog saveza Braničevskog okruga, kaže da je šah veoma popularan misaoni sport koji je posle 20 godina i u opštini Žagubica počeo ozbiljno da se popularizuje, što predstavlja važnu kariku ka razvoju ove vrste sportskog nadmetanja, pogotovo u malim sredinama. Drago mi je što su nas ljudi iz šahovskog kluba Vrelo Mlave i Žagubice pozvali da danas budemo ovdje sa njima. Mi ćemo doneti medalje za omladince i za prva tri mesta. I naravno, zahvalio bih se Kerić Zoranu, predsjedniku šahovskog kluba Vrelo Mlave i Žagubice, zbog ne samo ovog danas, nego unazad već 2 godine od kako je krenula ideja sa organizacijom ovog kluba. Znači, stvarno jedan ozbiljan rad, predan rad, što je vrlo bitno u ovom, jer ovo je neprofitan sport i treba puno volje i puno zalaganja da bi se ovo ovako dovelo na ovaj nivo. Šahovski klub Vrelo, predvođen predsjednikom Zoranom Kerićem, ima velike ambicije, koje su po njegovim rečima ostvarive uz veliki rad i zalaganje. Zadnji je turnir, predviđen za 2015. godinu, igrao se po švajcarskom sistemu i okarakterisan je kao dosta jako takmičenje. Na turniru je dosta igrača iz celog regiona, iz Petrovca, Požareca, Velikog Gradišta i svi najbolji igrači našeg kluba, Šahovskog kluba Vrelo Mlave Žagubica. Na turniru igraju 2 FIDE majstora, 5 majstorskih kandidata i dosta prvokategornika. Jedan od najstarijih članova kluba, Kosta Đorđević, u saradnji sa predstavnicima kluba i lokalnom samoupravom, realizovaće ideje u sklopu daljih planova i aktivnosti tokom zime, a tiče se prijema novih, mlađih članova, zainteresovanih da nauče da igraju šah i da im to postane ne samo hobi, nego i obaveza. U buduće nameravam da igram i za klub, ali pre svega da radim sa pionirima i sa decom iz vrtića kako bi mi imali solidan podmladak kao što smo nekada imali. Šahovski klub Vrelo radit će i dalje na popularizaciji ovog sporta koji je izazvao veliku zainteresovanost svih koji vole misaone igre, a sve sa ciljem da se najmlađa populacija stanovništva razvija i afirmiše. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U subotu sunčano vreme, u slab severozapadni vetar. Ujutro oko nule, a u najtoplijem delu dana svega 10 stepeni. Tokom vikenda uglavnom sunčano, a potom do sredine naredne nedelje maglovito vreme. U severnim predelima Evrope je tokom subote oblačno sa kišom i pljuskovima. U Skandinaviji i na severu Rusije sa snegom. U ostalim predelima biće uglavnom suvo i pretežno sunčano vreme. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom od minus 5 na nule, najtoplije na jugu Portugalije i Španije sa temperaturom oko 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu prvog dana vikenda jutro hladno, ponegde maglovito i sa mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i toplije, dok su u pojedinim nizijama, kotlinama i dolinama magla i niska oblačnost očekuju tokom celog dana.
Najviša temperatura od 5 do 10, na Jadrinu i jugu Balkana do 14, a u predelima sa maglom hladnije. Temperatura će se kretati od 3 do 5 plusu. U Srbiji 12. decembra jutro hladno, u većini predela sa maglom i mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i toplije, dok će se u pojedinim nizijama, dolinama i kotlinama magla i niska oblačnost zadržati tokom celog dana i u tim predelima biće hladnije. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Minimalna temperatura od minus 4 do 2, najviša dnevno od 5 do 10 stepeni. U predelima sa maglom hladnije. U istočnoj Srbiji ove subote sunčano vreme uz vetar slab koji će duvati sa severozapada. Minimalna temperatura oko nule, najviša dnevna do 10 stepeni. Maglovito vreme sa dužim sunčanim intervalima i narednih dana. Pratili ste Infoblog televizije Istok. Hvala na pažnji. Nadam se da nam i dalje verujete.